Pobratimska opština Jablanica iz Federacije Bosne i Hercegovine donirala je Paraćinskoj opštini novčana sredstva za sanaciju posljedica nastalih usled poplave 15. maja. Meni je drago da je grad Paraćin, po onome što smo mi vidjeli, preživio, odnosno danas ponovo grad onako kako sam ga ja doživio u dolascima u ovaj lijepi grad. Ono što sam pratio su bile strahote, ono što nam predsjednik opštine prezentovao u kratkoj prezentaciji su bile stvarno velike strahote i ja odajem svako priznanje rukovodstvu skupštine i rukovodstvu opštine grada Paraćina da su zajedno s građanima ipak uspjeli da ovaj lijepi grad dovedu u jedno stanje normalno funkcionisanja. Naravno, posljedice elementarne nepogode će biti trajne i država i opština sigurno i svi građani trebaju učiniti napora da se ovakve stvari spriječavaju u nekom narednom periodu, ali evo, meni je zadovoljstvo stvarno biti danas, bilo da doći zajedno sa predsjedavajućim vijeća i uručiti ovaj akt koji je evo, naše opštinsko vijeće jednoglasno podržalo i to pomoć simboličnu, financijsku, dio pomoći gradu Paraćinu da u naše prijateljstvo bude znak naše pažnje. Da se pravi prijatelji u nevolji poznaju, potvrdio je i predsjedavajući opštinskog veća Jablanice. Bili smo u kontaktu naravno sa prijateljima, ja lično sam bio sa svojim prijateljima stalno u kontaktu od onih dešavanja i bio sam zaprepašten onim što su mi rekli šta se desilo u Paraćinu. Ono što smo mogli da učinimo je ovo simbolično, znači samo da znate da niste sami, da imate prijatelje u Jablanici, Pobratinskoj opštini, tako da smo mi na prošloj sjednici vijeća krajem maja donijeli odluku pored 50.000 za područja u Bosni i Hercegovini koje smo raspodijelili odlukom općinskog načelnika na 13 općina. Imali smo poseban grant za Pobratinsku opštinu Paraćin od nekih 5.100 eura, to je 10.000 konvertibilnih maraka. Ono što želim je da pozdravim sve Paraćince, sve stanovnike Paraćina i nadam se da ćete ove posljedice, ove elementarne nepogode što prije eliminisati i dovesti život u red. U razgovoru sa delegacijom Pobratimske opštine iz Bosne i Hercegovine, Saša Paunović, predsjednik opštine Paraćin, objasnio je šta se događalo tog kobnog dana, gdje je nastala najveća šteta i kako se saniraju posljedice. Meni je drago da su naše Pobratimske opštine i Murska Sobota u Sloveniji, Jablanica u Republici Bosni i Hercegovini se našle nama pri ruci da evo, pomognu stanovništvu opštine Paraćina koja je ugrožena poplavama. Iz Slovenije smo dobili dakle, pomoć u robi, a evo opština Jablanica se opredelila da će dati pomoć u sredstvima koja je također neophodna da bismo sad u ovoj drugoj fazi pomogli sanaciju kuća i pomogli da se ljudi vrate svojim kućama, što je sigurno najvažnije ovog trenutka. Mi se, evo ovom prilikom, dakle, ja se u ovim opštine Paraćin zahvaljujem građanima i Jablanice i Murske Sobote, načelniku Jablanice i županu Murske Sobote, dakle, koji ovdje nije danas s nama, ali koji su podjednako i brinuli i zvali telefonom i komunicirali s nama kako bismo na najbolji mogući način pomogli stanovništvu opštine Paraćin. Prilikom posete opštini Paraćin, delegacija iz Jablanice vidjela je i prezentaciju o dešavanjima 15. maja i nakon toga.